Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju za subotu 16. jul. Moje ime je Slađana Kačarević. Slede najvažnije vesti. U Srbiji se prema podacima Narodne banke Srbije od dinarskih apoena najviše kopiraju novčanice od 2000, 1000 i 500 dinara. Raste broj falsifikovanih novčanica u dinarima, pokazuju podaci Narodne banke Srbije, koja navodi da je u prvoj polovini godine otkriveno 3023 komada falsifikata dinara, što je za 16% više nego u istom periodu 2015. godine, dok je dupliran broj lažnih novčanica stranog novca u Srbiji. U Srbiji se prema podacima Narodne banke Srbije od dinarskih apoena najviše kopiraju novčanice od 2000, 1000 i 500 dinara, koje zajedno čine 94,1% broja ukupnih dinarskih falsifikata. A kada je reč o stranom novcu, na meti falsifikatora su najviše novčanice od 100 dolara, 50 i 100 evra. Posmatrano u nominalnom iznosu, to povećanje iznosi 33,1%. 4,47 miliona dinara u prvoj polovini 2016. godine u odnosu na 3,36 miliona u istom periodu 2015. godine. Na dan 30. juna 2016. godine broj novčanica u opticaju iznosio je 299,65 miliona komada ili 168,65 milijardi dinara, a na milion originalnih novčanica otkriven je 10,1 komad falsifikata. Narodna banka Srbije navodi da je u periodu januar-jun 2016. godine u postupku ekspertize novčanica primljenih pod sumnjom da su falsifikati otkriveno 1216 komada krovotvorenih stranih novčanica, što je skoro dva puta više nego u istom periodu 2015. godine, kada je otkriveno 615 komada tih novčanica. Najčešće se kopiraju novčanice od 50 i 100 evra. Otkriveno su ukupno 1142 komada falsifikata evra, što je 2,8 puta više nego u istom periodu prethodne godine, kada je evidentirano 414 komada. U istom periodu otkriveno je 63 komada falsifikata američkog dolara, što je preko 3 puta manje nego u istom periodu prethodne godine, kada je evidentirano 196 komada tih novčanica. Od toga, gotovo je isključivo evidentiran falsifikat od 100 dolara. Elektronska prijemna knjiga je jedinstven poštanski program koju su kreirali tehnolozi i informatičari Pošte Srbije u želji da se pravnim licima obezbede što kvalitetnije poslovanje koje će bez dodatnih ulaganja brzo i efikasno podržati svaku njihovu aktivnost. Pošte Srbije uvele su elektronsku prijemnu knjigu kao besplatan, brz i efikasan program sa adresnim registrom, ekonomskom obradom i praćenje statusa pošiljke od prijema do uručenja. Elektronska prijemna knjiga obezbeđuje uslove za efikasnije administrativno poslovanje državnih institucija i pravnih lica na teritoriji Republike Srbije. Prvi korisnik je Republički geodetski zavod, jedna od najstarijih srpskih institucija, u čijoj centrali uspešno funkcioniše ovaj servis. Zajedničkim radom stručnih timova pošte i zavoda, ovaj servis je uspešno implementiran u centrali Republičkog geodetskog zavoda, a uskoro će biti i u svim njegovim službama na teritoriji Republike Srbije, što će doprineti efikasnosti katastra i stvaranju uređene administracije u Srbiji, uz istovremeno povećanje zadovoljstva korisnika i smanjenje troškova poslovanja. Pošta Srbije poziva i druge poslovne korisnike da izaberu ovaj besplatan servis i uvere se u sve njegove dobre strane. Besplatnu lekarsku pomoć možemo dobiti u 20 evropskih država, ali ne i u Grčkoj gde najčešće letujemo. Grčka strana nije zainteresovana za takav sporazum sa Srbijom, kažu u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Republički fond zdravstvenog osiguranja ima ugovore sa fondovima u 20 evropskih zemalja, što velikom broju građana omogućava da u inostranstvu dobiju besplatnu lekarsku pomoć u hitnim slučajima. Na ovaj način može se izbeći kupovina polise osiguranja kod privatnih osiguravajućih kuća, koja četvoročlanu porodicu za 10 dana odmora košta oko 30 eura. Ovu pogodnost ipak neće moći da koristi najveći broj naših turista na letovanju u Grčkoj. Omiljena morska destinacija i dalje nije na spisku zemalja sa kojima je
Srbija potpisala sporazum, ali jesu i Crna Gora, Bugarska, Hrvatska, Slovenija, Makedonija, pa čak i Luksemburg, Nemačka, Austrija i Turska. Zbog čega Srbiji nije bilo u interesu da tu vrstu dogovora ima i sa Grčkom, koju svake letnje sezone poseti više od 500.000 turista iz naše zemlje. Sporazumima je između ostalog regulisano da osiguranici jedne države ugovornice za vreme privremenog boravka na teritoriji druge imaju pravo na hitne zdravstvene usluge. Troškovi hitnog lečenja se ne naplaćuju, već se obračunavaju u skladu sa odredbama sporazuma, kažu u Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja. Ističu da fond ne učestvuje u međusobnim pregovorima država, ali da prema informacijama koje imaju, do sada nije postao interes grčke strane da se sporazumom obuhvati i zdravstveno osiguranje. Radi se na novom sporazumu, ali nažalost Grčka ne pokazuje interesovanje. Njihov zdravstveni sistem drugačije funkcioniše i ne možemo da se uklopimo, ističu u Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja. Na koji način osiguranici mogu da ostvare pravo na korišćenje zdravstvene zaštite u inostranstvu? Potrebno je da pre polaska na put pribave takozvani dvojezični obrazac koji se izdaje najduže na 90 dana. Izdaje ga besplatno filijala Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, koja je izdala i zdravstvenu knjižicu. Ali tek pošto dobio nalaz lekarske komisije da podnosilac zahteva nije bolovao od hroničnih i akutnih bolesti, odnosno da mu ubrzo po dolasku u inostranstvo neće biti potrebno duže bolničko lečenje. Nalazi mišljenje izabranog lekara i overenu zdravstvenu knjižicu, osiguranik odnosi lekarskoj komisiji i nadležne filijale Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Obrazac potvrde o zdravstvenom stanju koji popunjava izabrani lekar može da se preuzme na sajtu Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. U slučaju da pre odlaska u inostranstvo ipak nije pribavio ovu potvrdu, a hitna zdravstvena usluga mu je tamo naplaćena po povratku u zemlju, može od Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja da traži naknadu troškova. U zahtev treba da priloži fotokopiju medicinske dokumentacije i zdravstvene ustanove u kojoj je lečen i originalni račun kao dokaz da su zdravstvene usluge plaćene. Zbog ove, reklo bi se, komplikovane procedure, neki korisnici žalili su se da je dobijanje potvrde u Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja previše iscrpljujući i da zahteva mnogo vremena. U Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja komentarišu da je postupak propisan i da je najkomplikovanije što treba da se uradi zakazivanje pregleda i odlazak kod izabranog lekara. Građani, ističu u poslednje vreme, dosta koriste ovu mogućnost, naročito za odlazak u Crnu Goru. U Srbiji se najčešće pije pivo, vino i rakija, i to najčešće u društvu, zbog niske kupovne moći, uglavnom u kućnim uslovima, pokazuje istraživanje Privredne komore Srbije. Sve veći broj mladih koristi alkohol i nema više razlike između devojaka i mladića. U porastu je i broj žena zavisnih od alkohola, kažu u specijalnoj bolnici za bolesti zavisnosti. Srbija i dalje ima veliki broj poginulih u saobraćajnim nesrećama, tako da na milion stanovnika njih 80 strada u saobraćajnim nesrećama, dok u Evropskoj uniji na milion stanovnika pogine 50 ljudi. U Srbiji se najviše pije pivo, rakija i vino, najčešće u društvu, zbog niske kupovne moći, uglavnom u kućnim uslovima, pokazuje istraživanje Privredne komore Srbije. Važan je i kontekst u kome se pije, a ne samo količina, kažu psihijatri. Čak 3/4 zavisnika alkohola je prvi put probalo u krugu porodice. Primećujemo da se starosna granica na kojoj mladi počinju da piju sve više snižava i da je također broj žena koji piju sve veći. Pretpostavlja se da je to neki pokušaj da se izađe na kraj sa stresom. Praktično se nalazi rešenje u alkoholu, što svakako nije dobro, kaže rukovodilac dnevne bolnice za lečenje zavisnosti od alkohola Tatjana Đurić. U poslednjih 5 godina broj poginulih u saobraćaju zbog pijanstva porastao je za 9%. Čak 3/4 građana ne zna kolika je dozvoljena količina alkohola u krvi prilikom vožnje. Zakon je vrlo jasan. Vozači koji su početnici, vozači profesionalci, vozači instruktori i slične kategorije ne smeju uopšte da imaju alkohol u organizmu, dok ostali vozači amateri mogu da imaju do 0,3 promila alkohola u organizmu. Moja preporuka je da vozimo bez alkohola u organizmu, da ne pijemo i vozimo. Ako konzumiramo alkohol, da onda neko drugi upravlja motornim vozilom, kaže pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Jovica Vasiljević.
domaćim uvoznicima i distributerima alkoholnih pića. Najveći problem je paralelno tržište, šverc i nelegalna proizvodnja. Pored finansijskog momenta, kažu, zabrinjava ih i zdravstvena bezbednost takvih proizvoda. U Srbiji se godišnje konzumira oko 50 miliona litara alkoholnih pića, a zvanične procene ne postoje. Na bazi iskustva mi smatramo da se bar toliko kreće u nelegalnim tokovima. Prostom kalkulacijom ćete doći do zaključka da Srbija godišnje gubi par desetina miliona evra po osnovu neuplaćivanja akciza i ostalih dadžbina u budžet Republike Srbije, rekao je predsjednik grupacije uvoznika i distributera alkoholnih pića Predrag Amidžić. Zbog razlike u metabolizmu toleriše se dnevno jedno standardno piće za žene, odnosno dva za muškarce, kažu stručnjaci. To praktično znači ili jedno malo pivo ili čaša vina ili jedna rakija. Sve ostalo je uvod u zavisnost. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je danas da je u Srbiji u prvih 5 mjeseci porastao broj turista za 13%. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio da je u Srbiji u prvih 5 mjeseci ove godine povećan broj turista za 13%. Ljajić je u izjavi novinarima na završnoj manifestaciji Karavana Moja Srbija u Beogradu rekao da je vaučere do sada iskoristilo 32.000 ljudi, tako da će 2016. biti rekordna turistička godina ako takav trend bude nastavljen. U prvih 5 mjeseci ove godine za 13% je povećan broj turista, od toga 14% rast broja domaćih turista i 12% rast broja inostranih turista. Imamo i rast broja noćenja za 16%, kao i devizni priliv koji je veći, također za 16% u odnosu na isti period prošle godine, naveo Ljajić. Prema njegovim rečima, devizni priliv je veći izražen i u dolarima i u evrima, što je vrlo značajno, jer će biti smanjen deficit koji imamo u prilivu i odlivu sredstava od turizma. Potpredsjednik Vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacije istakao je da je rastu broja domaćih turista dominantno doprinula akcija sa vaučerima. Do danas imamo 32.000 onih koji su koristili vaučere. Ostalo je još 14.000 vaučera koji treba da se podele i nema nikakve sumnje da će do 15. oktobra, do kada građani mogu da se prijave, svi vaučeri biti potrošeni. To će značiti da imamo 300.000 noćenja više domaćih turista nego prošle godine, što je impozantan rezultat, naglasio je potpredsjednik Vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija. On je dodao da postoji prostor da bude i veći turistički promet, čemu će doprinuti sve ono što država preduzima u domenu turističke infrastrukture. Ove godine je 6 miliona evra izdvojeno za razvoj turističke infrastrukture u cijeloj Srbiji. Želimo da oživimo neke turističke centre koji su u prethodnih nekoliko godina stagnirali, ali i da afirmišemo sve značajne turističke destinacije u Srbiji, ukazuje Ljajić, dodajući da misli na Zlatibor, Kopaonik, Vrnjačku banju i druge destinacije. Također, Ljajić je najavio da će ova godina biti posvećena Dunavu i tu će biti realizovan čitav niz projekata. Veterani 549. brigade iz Prizrena danas su organizovali zajedničko druženje u Kraljevu, u sklopu kojeg su položili vence na spomen fontani poginulim borcima od 1991. do 1999. godine. Pripadnici 549. motorizovane brigade iz Prizrena okupili su se danas u Kraljevu u 13 časova u Parku Oslobođenja. Nakon okupljanja položili su vence na spomen fontanu poginulim borcima od 1991. do 1999. godine. Ja kad nekim udruženjima, nekim javnim skupovima imam jednu rečenicu koja je malo ovako ubitačna i krvava. Mi smo preživjeli. Jedna rečenica je: mi smo se povukli sa košara, ali košaru nikad nije otišao od nas. A druga rečenica je da trebamo poštovati naše pretke i naše ranjene i poginule, jer poginuli naši drugovi, braća i sestre su dali ono najvrednije za Srbiju, a to svoj život. Tako da ove skupove moramo pokrenuti da ih je što više, da nas je što više. 549. i 125. brigada i 5. bataljon vojne policije i mnogi, znači drugi, postoje na hiljade i hiljade. Da, da, baš svi smo tako. Mi da, baš jedna, ali opet jedina. Ne možemo da se pokupimo. Ne možemo, ali ovo je početak i ovo je super ovako, što više to bolje.
Želimo samo jednu poruku da vam prenesemo. Prištinski korpus i dalje postoji u nama i ostaće iza nas. I Treća armija će zauvek da živi. I Treća armija je i 125 i 549. Ujedno u određenim trenucima je bila i 252. odavde iz Kraljeva i 63. Prosto, mi smo armija koja je branila jug i uvek ćemo kao takvi ostati. Bez obzira da li nosili uniforme, ne nosili uniforme, mi smo prvenstveno drugovi saborci, oni su levo krilo, mi smo desno. A Srbija je uvek u sredini i iza nas, mi smo uvek ispred. To je sve. Nakon polaganja venaca, pripadnici 549. motorizovane brigade iz Prizrena posetili su manastir Žiču. Bez buđi na zidovima, brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi Ozon, Nevena, SPB Kraljevo preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja javne bezbednosti na području grada Kraljeva za period od 4. do 10. jula 2016. godine izgleda ovako. Kriminalitet, broj evidentiranih krivičnih dela 28, od toga privrednog kriminala 1, opšti kriminala 27 sa poznatim izvršiocima 14, sa nepoznatim izvršiocima 14. Javni red i mir, broj prekršaja 14, od toga tuča 1, ostalih prekršaja 13. Bezbedno saobraćaj, broj saobraćajnih nezgode 11, od toga sa povređenim licima 6, sa materijalnom štetom 5, posledice teže povređena lica 3, lakše povređena lica 3, materijalna šteta u dinarima 340.000, broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 308, zaštita od požara, nije evidentiran ni jedan požar. Mole se građani sa teritorije mesna zajednica Ribnica da eko kese u kojoj se odvaja ambalažni otpad, a to je PET ambalaža, papir, karton, plastična ambalaža, aluminijumske konzerve, ručno ispresiraju pre nego ubace u kesu, a iste stave ispred kapije, danima predviđenim za prikupljanje reciklažnog materijala. Stoji u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Čistoća Kraljevo. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače danas, prema rečima meteorologa, očekuje osetni pad temperature, kiša i nepovoljni uslovi za vožnju. Zbog najavljenih padavina širom zemlje savjetujemo više opreza za volanom, držite veće odstojanje od vozila ispred vašeg i ne ulazite u rizična preticanja. Podsećamo vozače da na putevima u planinskim predelima, na deonicama koje prolaze kroz stenske useke i klisure, iznenadni odroni zemlje i kamena u velikoj meri ugrožavaju bezbednu vožnju. I pored lošeg vremena, u jeku je sezona godišnjih odmora, a s obzirom na to da se naša zemlja nalazi na putu između zapada i istoka, pojačanom saobraćaju doprinosi i veliki broj stranih državljana koji prolaze kroz našu zemlju. Vreme zadržavanja na graničnim prelazima je promenljivo, pa savjetujemo da koristite manje frekventne granične prelaze. Veći broj vozila beleži se na graničnom prelazu Batrovci sa Hrvatskom i na Horgošu sa Mađarskom oko sat vremena na ulazu u našu zemlju, dok se u toku dana očekuje pojačan saobraćaj i na graničnim prelazima sa Crnom Gorom, Makedonijom i Bugarskom. A prema posljednjim informacijama Uprave granične policije, na našim ostalim graničnim prelazima putnička vozila zadržavaju se oko 30 minuta sa tendencijom porasta. Kako je i građevinska sezona u toku, iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju više opreza za volanom, najviše u zonama gde su u toku radovi. Nastavljeni su radovi na asfaltiranju autoputa E75 između Vrbasa i Zmajeva u smeru ka Novom Sadu. Radovi će se izvoditi u preticajnoj saobraćajnoj traci, dok će vozna i zaustavna traka biti slobodne za saobraćaj. Još danas je predviđeno da traju obustave saobraćaja kod Gornje Trepče i to u vremenskom periodu od 8 do 18 časova. Radova ima i na Ibarskoj magistrali, na obilaznici oko Čačka, zatim na nadvožnjaku kod Požege, kao i na mostu Sušica 2 na putu između Užica i Zlatibora.
Za sve koji se upute ka bugarskoj granici, dobro je da znaju da danas neće dolaziti do obustava saobraćaja na deonici između Čiflika i Staničenja. A prema podacima koje smo dobili iz Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 113 saobraćajnih nezgoda, 59 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost dve osobe su izgubile život. Mi još jednom podsjećamo da mokri kolovozi vrlo često mogu biti uzrok iznenadnih kvarova na vozilu, kao i razlog povećenog broja saobraćajnih nezgoda. Po jakom pljusku ili nevremenu zaustavite vaše vozilo na prvom parkingu ili bezbednom mestu pored puta. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz Operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećen i ugodan put. U Kraljevu danas oblačno i svežije, maksimalna dnevna temperatura 18 stepeni. Sledi detaljnija vremenska prognoza. U Srbiji danas umereno do potpuno oblačno i veoma sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Više padavina očekuje se tokom jutra i pre podneva, a na severu će biti i obilnije. Kasnije, posle podne i tokom večeri očekuje se prestanak padavina, ponegde i smanjenje oblačnosti. Nešto toplije bit će na jugoistoku i istoku, gde se posle podne očekuju i sunčani intervali. Vetar slab do umeren promenljivog pravca, maksimalna temperatura od 16 stepeni na zapadu do 25 stepeni na istoku Srbije. U Kraljevu danas pretežno oblačno i veoma sveže sa kišom i pljuskovima. Veća i obilnija količina padavina očekuje se tokom jutra. Kasnije, posle podne i uveče, očekuje se prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Temperatura kretaće se od 16 do 18 stepeni. U Srbiji sutra pretežno oblačno i dalje veoma sveže sa slabom kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura kretaće se od 17 stepeni na zapadu i severozapadu do 24 stepena na istoku Srbije. U Kraljevu sutra pretežno oblačno i dalje veoma sveže sa slabom kišom. Maksimalna temperatura do 19 stepeni. Pratili ste još jedno izdanje Infomiksa. Ostanite dalje uz naš program i hvala vam na pažnji.